Na gradskom trgu u Čačku i ove godine bit će organizovan doček. U najluđoj noći publiku će zabavljati popularni pevač Sergej Ćetković. Iako će u većini klubova, restorana i kafića u Čačku biti organizovane novogodišnje proslave, mnogi Čačani će novu godinu provesti kod kuće ili na gradskom trgu. Sa drugaricom ću, verovatno. Da nećete doći na gradski trg s obzirom da peva Sergej Ćetković? Da, to smo planirali, pod obavezno skoro. Sad, verovatno sa unučićima, ako deca izađu negde. U sopstvenom domu, sa ženom i sa ćerkom, zato što nemamo para da to provedemo u nekom drugom mjestu. Pošto smo došli iz Kanade i nama je drago biti ovdje, bilo šta, najminimalnija stvar nas čini srećnim. Za doček nove godine na gradskom trgu sve je spremno. Postavljena je bina, prema rečima meteorologa, vreme će ići na ruku svima koji budu poželjeli da novogodišnju noć provedu na ovom mestu. Sa ove bine 31. januara u 22 časa i 30 minuta Sergej Ćetković će pozdraviti sve Čačane, ali oni koji budu želeli da uživaju uz njegovu muziku i dočekaju 2018. godinu na gradskom trgu u Čačku. Spremni su organizatori, ali i poznati pevač koji bi voleo da se Čačani okupe u što većem broju. Čast mi i zadovoljstvo što ću se pokloniti divnoj publici u Čačku 31. na gradskom trgu da zajedno dočekamo 2018. godinu sa pjesmom i naravno puno lijepih emocija. Vidimo se, voli vas Sergej. Pored dočeka 31. januara na trgu u Čačku biće organizovan i doček Srpske nove godine.